Ja se sjećam prije puno godina, neki od vas to znate jer sam govorio, ali vas želim večeras napomenuti opet glede toga. Ja sam tada živio u Dubrovniku i sjećam se kako mi je zapravo vrlo, vrlo snažno Gospodin progovorio. Kako mi je progovorio? Čitao sam Jeremiju. I kad sam čitao proroka Jeremiju, jednostavno ti stihovi koji su tamo pisali, meni su došli toliko snažno da ja se nisam mogao odupreti dojmu da Bog izravno meni govori. Haleluja. I ovo je situacija. Vrlo često, posebno danas u moderno vrijeme, kad nam Bog govori, onda mi očekujemo da nam kaže: o moj dragi, slatki, divni, ja imam super plan za tebe, ti si mi odličan, nemaš pojma kako si dobar, haleluja. I nešto u tom smislu. I Bog nam tako govori. Haleluja. On hoće govoriti u naše živote, mi smo njegova djeca, on nas hoće ohrabriti, on nas hoće podići. Međutim, koliko vas ima djecu? Ili je... Znate da ne možete uvijek sa djecom tako razgovarati, jel da? Ponekad morate reći: hej! Skuliraj se. Amen. Morate ukazati na neke stvari zapravo da djeca mogu zapravo doći k sebi i stati na pravi put, raditi ili govoriti ispravne stvari. Mi sada gledamo ovdje, znate, naš tim za slavljenje, tamo je Tomislav sa njima i ja mislim da je odličan primjer za njega. Što je odličan primjer? Svirati u timu za slavljenje i biti dio tima za slavljenje zapravo preuzima odgovornost da trebamo timski rad. Znate, i trebamo uskladiti, harmonizirati zapravo naše djelovanje. Ne možemo jedan ovim putem, onaj onim putem. Isto je tako u obitelji, isto je tako i u crkvi. I ponekada Bog kad radi s nama zapravo mora harmonizirati sve što treba biti harmonizirano, haleluja. I tada kad mi je progovorio zapravo, onda meni je to bilo, znate, ja sam mladi kršćanin, tek sam možda godinu dana u Kristu ili ne znam nija koliko točno dugo, ali nije to bilo jako puno vremena, i on meni govori: pozvao sam te, haleluja, i onda kaže da rušiš, da ništiš, da čupaš, haleluja. To je stvarno izazovna stvar. Znate, izazovna zapravo stvar je bila to, i naravno nisam ja to nikom govorio, nisam si dao da ne znam nija neprijatelj počne mi u glavu zapravo stavljati stvari koje bi bile uznositost, bahatost ili nešto, ali to mi je ostalo urezano u sjećanju kao doživljaj sa Bogom i jedan moment u kojem je Bog izravno, snažno zapravo govorio u moj život. I to je zapravo bilo tako. E ja vjerujem da pred nama jeste to vrijeme. Ja vjerujem da pred nama, naravno radio sam ja to i u prošlosti, ne kažem da nisam, ali mislim da pred nama je jako snažno to vrijeme gdje ćemo trebati imati konfrontaciju. Gdje ćemo trebati govoriti o nekim stvarima koje nisu ispravne, jer znate, ne možete graditi na krivom temelju. Ako imate krivi temelj, ništa na tome ne možete izraditi. Jednostavno, prije ili kasnije, brzo zapravo to će se urušiti i onda ništa ne vrijedi. I postoji vrijeme zapravo za tu konfrontaciju. E ja vjerujem da ova poruka jeste dio toga, ali ne zbog toga da bi se nekoga konfrontiralo, nego zbog toga što Bog želi probuđenje. A znate gdje počinje probuđenje? U crkvi. Ono prvo počinje među vjernima. Vjerni trebaju biti probuđeni, vjerni trebaju doći na put pravednosti, Bogu ugodnosti, da bi Bog mogao se pokrenuti onda u njima i kroz njih. Jer to je ono što Bog zapravo želi za nas. I ja bih vas zamolio da počnemo večeras u Mateju 16. poglavlje. Tu ima dosta stihova, ja ću početi od prvoga. Tad dođuše k njemu farizeji i saduceji. Kako bi ga iskušali, zatraže da im pokaže kakav znak s neba. On im odgovori: uvečer, govorite, bit će vedro jer je nebo crveno, a ujutro, danas će nevrijeme jer je nebo crveno i zastrašujuće. Licemjeri, vi znate prepoznati lice neba, a znakove vremena ne znate.
Znak traže zao i preljubnički naraštaj, ali mu se znak neće dati osim znaka proroka Jone. Tada ih ostavi i ode. Kad učenici dođoše na drugu stranu, sad morate zamisliti, ovdje sam na drugu stranu, zapravo znači na drugu stranu Galilejskog mora. To znači da su preplovili na drugu stranu. Koliko su plovili? Sat vremena, sat i pol, dva sata, pa i po tri sata, ne znamo koliko su dugo plovili, ali prošlo je neko određeno vrijeme i kad su preplovili na drugu stranu, kaže, kad dođoše na drugu stranu, zaboravili su uzeti kruha, a Isus im reče, pazite, čuvajte se kvasa farizejskog i saducejskog. Oni, rezonirajući među sobom, govoriše, to je rekao zato što nismo uzeli kruha. Zamijetio to Isus pa reče, o vi malovjerni, zašto mislite između sebe, to je zato što ne poneso smo kruha. Zar još ne shvaćate, ne sjećate li se oni pet kruhova na 5000 i koliko košara nakupiste? I oni sedam kruhova na 4000 i koliko košara nakupiste? Tako. Kako onda ne shvaćate da vam nisam govorio o kruhu, nego čuvajte se kvasa farizejskog i saducejskog. Tada razumješe kako im ne reče da se čuvaju krušnog kvasa, nego farizejskih i saducejskih smjernica. Haleluja. Znate, dok god živimo ovdje na zemlji, kao vjernici, mi hodamo među minskim poljima. Haleluja. Govorim to zato što mislim da želim zapravo potaći kod vas razumijevanje da nije ovdje sve divno i krasno i da sutra, nažalost, možemo stati ili mi nekome na nogu ili neko nama na nogu ili na minu zapravo i da nam se može dogoditi nešto loše i nešto ružno. Trebamo biti svjesni da zapravo hodamo preko minskih polja, a kad si svjestan, onda si oprezan. To znači čuvaš se, paziš se. Ako krenemo krivim putem, može se dogoditi bum. I da vam kažem, ja sam sreo bum kršćane. Znate, jedan dan su u ljubavi za Boga, predani, hoće ići sa njime, drugi dan, bum, i više nigdje nema. Otišli su od Boga, otišli su zapravo iz zajedništva sa vjernima, okrenuli su se natrag u svijet ili svjetovne stvari. I Gospodina zbog toga opominje, pazite se. Da vam kažem, opomena bez razloga jeste ludilo. No ovo nije bezrazložna opomena. Ja 100% vjerujem da zapravo postoji realna opasnost. Čega realna opasnost? Onoga što Gospodin govori. Čuvajte se kvasa farizijskog i saducejskog. Na drugom mjestu također dodaje Herodov kvasac. Što je taj kvasac? To je, jedan prijevod kaže, nauk, ja sam stavio ovdje smjernica ili instrukcija koju daju zapravo farizeji i saduceji. Da razumijemo od samog početka tko su farizeji i saduceji. Da vam kažem, to nije policija, to nije hitna pomoć, to su redovi unutar crkvenog, recimo to tako, židovskog ustrojstva. Nije crkva, nego sinagoga, vjersko-židovsko ustrojstvo, dva različita reda među njima. Znači, govori se o vjernicima, o pobožnim ljudima, govori se o ljudima koji su napredovali zapravo u vjerskom židovskom životu. I Isus kaže, čuvajte se farizejskog i saducejskog kvasa. Što je to? To je njihov način djelovanja. Kakav je to način djelovanja? Da vam kažem, može se puno toga reći, ja ću samo zapravo nekoliko stvari reći. Taj način djelovanja jeste u lukavosti. Taj način djelovanja jeste u neiskrenosti. Taj način djelovanja jeste zapravo
koristimo tu riječ u licemjerju i pročitali smo ju u pismu, međutim ja ću vam reći čak i dodati ovo, mada to izgleda kao oksimoron, ali zapravo je to tako. To je bezbožan način djelovanja. Kako neko ko je religiozan, u religioznom redu, farizej ili saducej, i sad ću reći ovo, nadam se da se niko neće uvrijediti, protestant ili rimokatolik, znate, kako netko ko je protestant ili rimokatolik može biti bezbožan? Kako netko ko je farizej ili saducej zapravo može biti bezbožan? Da vam kažem, očito čitamo u pismu, ja nisam ovo napisao, ovo je zapravo pisao Sveti Matej. I Sveti Matej kaže da sam gospodin Isus kaže, pazite, odnosno čuvajte se kvasa farizejskog i saducejskog. U prvom stihu vidimo, kaže, tada dođuše k njemu farizeji i saduceji, kaže, kako bi ga iskušali. Kako bi ga, znači, kušali, stavili na kušnju. Oni su došli kušati gospodina. Tko su ti ljudi koji su došli kušati gospodina? Ljudi koji ne negiraju Boga. Nisu oni ateisti, nisu oni agnostici zapravo. Ovo su ljudi zapravo koji su religiozni ljudi, ali žele potkopati Božijega slugu. I žele potkopati njegovu službu. Ispričavam se. Što žele potkopati? Žele potkopati njegov kredibilitet. E znate, očito je gospodin dugo razmišljao o tom događaju. Jer te kad su došli na drugu stranu Galilejskog mora, on njima kaže, čuvajte se. Kažem, možda im je trebalo 2 sata, možda im je trebalo 3 sata da pređu, ne znamo koliko im je trebalo, ali zapravo dok su prešli na drugu stranu, dok su se odpozdravili, dok su došli tamo, on njima kaže kad su prešli na drugu stranu, čuvajte se kvasa farizejskog i saducejskog. Čuvajte se onih instrukcija, čuvajte se njihovog učenja, čuvajte se njihovog nauka. Haleluja. E ovdje u Efežanima, znate neki od vas dosta dobro te stihove, ja ću vam pročitati u 4. poglavlju zapravo, od 11. do 14. stiha. Kaže, onda da jedne za apostole, druge za proroke, jedne za evanđeliste, a druge za pastire i učitelje, da opremi svete za posao služenja, za izgradnju tijela Kristova, dok svi ne dođemo do jedinstva vjere i do spoznaje Sina Božjega, da budemo zreli ljudi do mjere uzrasta punine Kristove, da više ne budemo malodobni, nošani tamo amo svakim vjetrom nauke, u ljudskoj prijevarnoj igri, u lukavoj vještini prijevarnog djelovanja. Zapazite, kaže da ne budemo nošeni, kaže, svakim vjetrom nauke tamo amo u ljudskoj prijevarnoj igri, u lukavoj vještini prijevarnog djelovanja. Haleluja. Ja mislim da su ovo vrlo važni stihovi, ja mislim da su posebno važni za nas, jer ja vjerujem da mi živimo u zadnjim vremenima, i ja vjerujem da postoji jako puno zablude i prijevare koja želi povući ljude od gospodina i odvući zapravo u propast. E ako mi ne prepoznajemo da postoji ljudska prijevarna igra, da neki ljudi poput farizeja i saduceja o kojima smo čitali u Mateju, zapravo jesu u jednoj religioznoj prijevarnoj igri, da oni tu nisu zbog Boga, da su oni tu iz ne znam nija kojih razloga. Znate, ja sam vam spomenuo prije, bili smo na bogosloviji, znate, jedno, došli smo tamo, rektor nas je pozvao zapravo na ručak, došli smo posjetiti bivšeg svećenika koji je bio profesor tamo, i ovo je situacija. Mi smo ušli tamo, tamo je bilo puno profesora, časna je zapravo služila, nekoliko njih su služila, služile objed, mi smo tamo bili, znate, i ovo je situacija. Ja, mladi kršćanin, ušao sam tamo, ti muškarci su davali takve komentare o časnim sestrama i tako su i gledali da sam ja mislio da sam u kavani.
Zašto? Zato što je to bilo nepristojno i neprilično. I ovo su ljudi koji podižu buduće svećenike. Da vam kažem, njima nije bio Bog na pameti. To je za njih bila jedna činovnička služba koju su oni obavljali. To se odnosi na to mjesto i na te ljude. Ali da vam kažem, to isto može biti među nama. Mi možemo biti profesionalni, pod navodnicama, vjernici ili profesionalni službenici. I ovi farizeji, odnosno ovi saduceji su bili profesionalni službenici. I zbog toga Isus kaže, čuvajte se. Zašto? Zbog toga što jedan put kad upadneš u taj duh, zapravo upadneš u ovo o čemu ovdje pismo govori. Da više ne budemo malodobni, nošani tamo, amo svakim vjetrom nauke u ljudskoj prijevarnoj igri. I onda ovo mi je, kad sam to prevodio, zapravo bilo toliko kvalitetnije i toliko bolje od onog što je pisao. Kaže, u lukavoj vještini prijevarnog djelovanja. Neki ljudi su se naučili prijevarnom djelovanju na lukav način. I znate koja je žrtva toga? Nezreli kršćani. Nezreli kršćani su žrtve crkvenog politikanstva. Profesionalnih vjernika ili profesionalnih službenika. I oni su nošeni tamo amo ili bacani lijevo i desno od ove do crkve do one crkve, od ovoga do onoga, od ove nauke do one nauke u ljudskim prijevarnim igrama. I ti mladi, nezreli, nedovoljno poučeni vjernici zapravo, oni ne vide lukavstvo i prijevare ljudi. Jer znate što? Da zapravo lukavstvo i prijevara jeste očito, nitko ne bi bio prevaren i navučen na ta naklet. Ali ono zapravo prijevarno i lukavo. I to je taj duh crkvenog politikanstva. Taj duh crkvenog politikanstva jeste zapravo pun toga. Sjetite se na drugom mjestu zapravo. Oni mu dolaze isto tako lukavo, isto fino. Znamo da si pravedno, znamo da pravedno sudiš. Znamo da nisi pristan ni prema kome. Daj, reci nam, molim te, da li da damo pore Saru ili da ne damo. Sjećate se događaja? Zašto su došli? Da ga kušaju i da ga uvale u problem. To im je zapravo bila namjera. E znate, poslije toga dolaze saduceji, kad su vidjeli da farizeji nisu uspjeli, sad oni imaju lukavo pitanje. Gospodine, i ovdje je cijela priča. Gospodine, jedan brat imao ženu. I imao sedmoricu braće. I Mojsije nam je rekao da kad brat umre, ne ostavi potomstvo, da onda drugi brat oženi ženu i da podigne potomstvo. I kaže, tako sva sedmorica su bili muževi te žene. Ko će uskrsnuću zapravo joj biti muž? Lukavo, hipotetsko pitanje zapravo. Ne bi li ga nekako navukli u zamku da okrenu narod protiv njega? Da okrenu ljude ili u ovom čak prethodnom slučaju da okrenu Rimljane? A on nam kaže da ne dajemo pore Saru. Razumijete? Što je to? To je ljudska prijevarna igra. E znate što? Ja mislim da neki od njih su imali doktorat u crkvenom politikanstvu i filozofiranju. Sa najvećih sveučilišta tog vremena. Doktorate zapravo u crkvenom politikanstvu i zapravo filozofiranju. I ono što je problem jeste da isti duh i danas jeste na djelu protiv Boga, protiv Božje volje i protiv Božju slugu. Znate, ti nekada ne prepoznaješ zapravo što se događa, ti vidiš samo što se događa, a ne prepoznaješ duhovnu pozadinu ili tako slične stvari. Znate, ja vam mogu navesti par primjera zapravo toga. Moji duhovni roditelji, Jakov i Kej, su došli u Dubrovnik.
Imali smo planove, odnosno oni su imali planove, imali su obećanja, stvari su se pokrenule i kad je trebalo doći zapravo da se oslobode stvari, da u Dubrovniku se crkva podigne na puno veću razinu. Ljudi iz crkvenih krugova, ne nevjernici, nego ljudi iz crkvenih krugova koji su imali zapravo i magisterije ili doktorate, ne znam što su u to vrijeme imali, što se teologije tiče, počeli su pisati pisma protiv nje i sve što je Bog započeo, oni su brzo srušili. 84. 5. 6. u Hrvatskoj je počelo zapravo, i ne samo u Hrvatskoj, nego u bivšoj Jugoslaviji, pravo malo probuđenje. I da vam kažem, došao je nalog iz Amerike, neki ljudi odavde su se tamo žalili, prokomentirali, i to probuđenje je ubijeno. Nije ubijeno od komunista, vjerujte mi. Nego je ubijeno od dva crkvena, zapravo dvije crkvene denominacije. Što se radilo? Ocrnilo se ljude čije učenje zapravo jeste išlo naprijed. Govorilo se protiv njih da propovijedaju peto evanđelje, da su oni ovakvi i onakvi i nikakvi, i da jednostavno su ih ocrnili do daske. Zabranili su njihove knjige. Druga denominacija zapravo je pozvala zapravo toga čovjeka i rekla, ili ćeš propovijedati što naša crkva propovijeda, ili zapravo moraš se pomiriti sa sudbinom. I da vam kažem, čovjek je napravio kompromis. Što je to? To je taj duh crkvenog politikanstva koji ubija djelovanje Duha Svetoga. Kako može crkva ubiti djelovanje Duha Svetoga? Gledamo vrlo jasno kroz povijest crkve, možemo vrlo jasno vidjeti zapravo iz primjera koje smo vidjeli. Tko se borio protiv Isusa ponajviše? Crkvene vođe. Tko je ga osudio i predao ga zapravo Rimljanima? Crkvene vođe. Znači, taj duh zapravo crkvenog politikanstva, taj farizejski i saducejski duh zapravo napada najčešće Božije sluge, njihovo poslanje, i želi ih ocrniti kako bi zaustavio djelovanje Duha Božijeg. I ponovno ću reći, molim vas da to stvarno razumijete, to su religiozni ljudi koji ne služe Bogu, već religioznoj organizaciji ili samima sebi. Da li negdje, nekim postotkom u sebi oni žele služiti Bogu? Pa ja sam siguran da toga ima. Ali u stvarnoj biti, stvarnosti, oni ne služe toliko Kristu koliko služe sebi ili toj crkvenoj organizaciji. I da vam kažem, njihova služba, posao koji obavljaju, oni ga obavljaju zato što na njemu imaju plaću, oni ga obavljaju zato što imaju određeni ugled u njemu, oni ga obavljaju zbog toga što ne žele raditi drugačiji posao. Ali ne zbog toga što je Bog pozvao, što voli Boga, i zato što beskompromisno želi slijediti volju Božju. Kažem, farizeji i saduceji jesu dva religiozna reda unutar jedne crkvene organizacije. Da i vidiš, da i ja vidim, znate, mi bi rekli, pa to su tako pobožni ljudi. Neki bi od nas možda rekli, to su sluge Božje. Ali na temelju njihovih postupaka mi vidimo da oni nisu tražili volju Božju, nego su htjeli ukloniti pomazanika Božjeg, ili, kako su oni to sebi tumačili, najvjerojatnije konkurenciju. Jer Isus im je bio zapravo savjest koja je pokazivala da on nešto što oni rade nije kako treba. I da se mogu stvari raditi na drugačiji način i da se mogu imati drugačiji rezultati. Znate, inače međusobno oni su se međusobno koškali dok Isus nije došao. E to je zapravo situacija. Međusobno su se koškali, optuživali, podmetali zapravo i borili za poziciju. Ali ovo je situacija. U tom momentu oni su se zajedno udružili protiv Gospodina, protiv pomazanika Božijeg. I to se zna često dogoditi.
Znate, inače, ljudi ili redovi crkveni zapravo, ili denominacije zapravo, međusobno se bore i gađaju se kamenjom. Pojavi se netko treći, oni zajedno na njega počnu bacati kamenje. Religiozni demoni uvijek idu protiv sluga Božju. Religiozni demoni idu protiv Boga i onoga što je Božje. Haleluja. Evanđelje po Ivanu, 7. poglavlje, haleluja, ovo je stari prijevod, čitamo u 7. poglavlju od 12. do 18. stiha. Kad sutradan Silvan svjedođe na blagdan, čuo da Isus i čuda Isus dolazi u Jeruzalem, uze palmove grančice i iziđe mu u susret. Vikali su: Hosana, blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, kralj Izraelov. A Isus nađe magarčića i sjedne na nje, kao što je pisano: Ne boj se, kćeri Sionska, evo kralj tvoj dolazi jašuć na mladetu magaričinu. To učenici njegovoj isprva ne razumješe, ali pošto je Isus bio proslavljen, prisjetiše se da je to bilo o njemu napisano i da mu baš to učini. Mnoštvo koje bijaše s njime, kad Lazar pozva iz groba i uskrisi od mrtvi, pronosilo je svjedočanstvo o tomu. Stoga mu je i izašao u susret silan svijet. Pročulo se da je on učinio to znamenjem. Farizeji na to rekoše među sobom: Vidite da ništa ne postižete, eno svijet ode za njime. I kaže: A među onima koji su došli klanjati se na blagdan bijahu i neki Grci. I tu je situacija. Ja se nadam da sam ja dobar dio prošao. Ne, nisam. Jel da? Što me neko ne ispravi? Znači, 7. poglavlje. 7. poglavlje od 12. stiha. Da je Maja ovdje, ona bi me ispravila. Okej. Okay. Ok, kaže Evanđelje po Ivanu, znači 7 od 12 do 18. I među mnoštvom o njemu se mnogo šaptalo. Jedni govorahu: Dobar je, drugi pak: Ne, nego zavodi narod. Ipak nitko nije otvoreno govorio o njemu zbog straha od Židova. Usred blagdana uziđe Isus u hram i stade naučavati. Židovi se u čudu pitahu: Kako ovaj znade pisma, a nije učio? Na to im Isus odvrati: Moj nauk nije moj, nego onoga koji me posla. Ako tko hoće vršiti volju njegovu, prepoznaće da li je taj nauk od Boga ili ja sam od sebe govorim. Tko sam od sebe govori, svoju slavu traži, a tko traži slavu onoga koji ga posla, taj je istinit i u njemu nema nepravednosti. Haleluja. Ok, to je pravi dio. Ovdje zapravo nailazimo na neke karakteristike religioznih demona ili ljudi koji su zadojeni duhom farizejstva i saducejstva. Prva stvar na koju želim ukazati jeste ovo, da oni na određeni način, znači na određeni način, poznaju pismo. Inače ne bi mogli prepoznati da Isus zna pismo. Ali je njegov nauk bio drugačiji od njihovog. Na neki način, njegov nauk je bio živ. Oni su imali škole, oni su imali studije, oni su imali poznate rabine i poznate učitelje, oni su imali pismoznance ili, da kažemo modernim jezikom, teologe. Znate, oni su imali među sobom. I znate što? Primijetili su da Isus zapravo nije išao u školu kod njih. Da nije bio zapravo u njihovoj školi. Znali su da on nije bio u njihovoj školi. Haleluja. Ljudi sa farizejskim duhom, morate to razumjeti, nisu ljudi koji ne znaju pismo. Ne, oni su ljudi koji znaju pismo. Nije stvar u tome da li oni znaju nešto iz pisma, jer sigurno znaju. I ako vi ne znate dovoljno, oni će vas prevesti žedne preko vode. Oni mogu čak propovijedati jednu lijepu, humanu, duševnu, emotivnu poruku koja će vas potaći možda i ne znam do nečega i dovesti.
Ali da vam kažem, da li će vas uvesti u istinu? Jedna je stvar dovesti nekoga do vrata, da vjeruje da Bog postoji, a druga je stvar dovesti nekoga u zajedništvo sa Bogom. Znate, koliko ljudi danas koji su religiozni pjevaju knocking on the heavenly doors, kud samo na nebeska vrata, a vrata su otvorena i piše slobodno uđite svi koji ste spašeni. Međutim, ljudi zapravo ne ulaze. Znači, postoji ta dimenzija gdje ljudi znaju pismo. Nemojte da vas prevari to što neko poznaje pismo. Međutim, postoje i druge stvari ovdje. Druga stvar koja je također važna, na koju želim ukazati, jeste religiozni duh ili religiozni demoni šire strah. Recite nekomu, religiozni demoni šire strah. Kako to da šire strah? Pogledajte 13. stih, kaže, ipak nitko nije otvoreno govorio o njemu zbog straha od Židova. Što znači zbog straha od Židova? Zar nisu većina tamo ljudi bili Židovi? Pa naravno da jesu bili Židovi. I naravno da si ti ljudi koji su bili u strahu bili Židovi. Govorimo o religioznim Židovima. I što su oni uradili? Oni su posijali strah među ljude. Znate koliko ima ljudi koji žive u strahu? Zbog toga što religiozni duh zapravo i drži u strahu. Jedna od stvari koju mnogi ljudi zapravo odrastu nisu ni svjesni da u njih je podrijevcijana predrasuda koja na određen način potiče strah. Neki koji ste stariji to sigurno znate. Znate, biti protestant znači biti proklet. Nema ništa s protestantima, makni se zapravo od njih. Da vam kažem, to je strah i predrasuda koju su sijali ljudi da te drže na distanci od onoga što Bog želi za tebe. Nije svaki protestant spašen, nije svaki kršćan spašen, ali zapravo imaju neki od njih puno istine koja ti može puno pomoći. I taj religiozni duh koji te želi zadržati pod svojom kontrolom posije strah zapravo u ljude. I ono što se dogodi jeste ovo. Kad dođe sluga Božji, to morate razumjeti, molim vas da nikako to ne zaboravite. Kad god sluga Božji dođe, on donosi podjelu. Reci, sluga Božji donosi podjelu. Što je situacija? Mi kažemo, znaš, sluga Božji će sve izmiriti, on će sve izravnati. A Isus kaže, ja nisam došao da donesem mir, ja sam došao da donesem mač. Haleluja. To ne znači da mi trebamo biti naivni i okolo širiti, ne znam nijako je šta, što bi bilo neprilično za Krista, ali kad govoriš riječ Božju, neki ljudi to jednostavno ne mogu primiti i staće protiv riječi Božje. Jer što vidimo tu, kaže, jedni su govorili dobar je, drugi su govorili da ne valja i da zavodi narod. Podjela. Dobar je, odličan je, super je. Jesi vidio što je uradio? Jesi vidio kako je ozdravio slijepog Bartimeja? Jesi vidio kako je pomogao onoj udovici kojoj je dijete umrlo? Odlična stvar. Jesi vidio kako je Lazara oživio? Super, haleluja, slavo Bogu. Drugi ne valja, zavodi. Sjećate se kako su došli i rekli, ima Belzebula, on uz pomoć Belzebula izgoni zle duhove. Poglavice zli duhova izgoni zle duhove. Narod je bio podijeljen glede Isusa. Jedni su imali ovako, drugi imali onako mišljenje. Da vam kažem, danas isto nije drugačije. Danas isto nije drugačije. I iako su bili, ispričavam se, iako su bili podijeljeni, i jedni i drugi su imali strah. Kaže, nisu govorili glasno, otvoreno, zbog toga što su imali strah od tih religioznih ljudi. Od tih religioznih Židova. I ti religiozni Židovi zapravo su predstavljali religioznu instituciju. I oni su se bojali u evanđelju po Ivanu 9. poglavlje, čitamo, kaže da će biti isključeni
Sjećate se roditelja onog slijepog čovjeka koga je gospodin zapravo ozdravio? Nisu htjeli ništa reći zbog toga što su se bojali da ih ovi ljudi ne eskomuniciraju, ne isključe, ne izbace iz židovske vjere. Strah. Strah. Taj demonski religiozni duh i danas drži ljude podalje od Boga i Božji slugu kroz strah. Znate, sviđa mi se to, nije to tako loše, meni to zvuči jako dobro, ali znaš što će reći moj svećenik, što će reći moj tata, mama, što će reći ovaj ili onaj zapravo? E, strah držio, ma ima tu nešto ja tu vidim, nešto mene tu privlači i dotiče, ali znaš, ja se bojim. Religiozni strah. Strah od toga kako će taj zloduh djelovati kroz ljude. Da ljudi zapravo ne upere prst. Da ljudi zapravo na neki način te ne prezru, omalovažavaju ili što slično. I taj strah drži osobu zarobljenom. Ona doživljava svjetlo Božje. Međutim, što je situacija? To je divno, to je krasno, ali znaš, ja ne želim se maknuti odavde. I onda ostaje zapravo pod utjecajem tog duha koji je prouzrokao taj strah, te religijezne institucije koja zapravo ju jeste zarobila. Treća značajka jeste ovo. Taj duh i ljudi koji služe pod tim duhom traže svoju, a ne Božju slavu. Traže svoju, a ne Božju slavu. To može biti osobno, a može biti denominacijski. I o tome bi se dalo zapravo više govoriti, ali sada nećemo. Ali ovo želim reći. Sjetite se kad je gospodin pozvao Petra i Andriju, Ivana i Jakova zapravo. Što je rekao im? Rekao im je, pođite sa mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Znate, mi ponekad danas imamo krivi pristup. Mi kažemo, dođi sa mnom, molim molitvu spasenja. Da vam kažem, nije nas Isus poslao da ljudi mole molitvu spasenja, nego da slijede Isusa. On nas je pozvao, idite i učinite sve narode mojim učenicima. Mi danas imamo velike evangelizacije, stotine tisuća ljudi dođe u Indiji, Africi ili ne znam nijagdje. I znate što? Stotinu tisuća ljudi digne ruku da želi primiti spasenje. I to je super, to je odlično, to nije samo po sebi loše. To je dio procesa. Međutim, poslije toga ne slijede gospodina. A Isus je rekao, dođi i slijedi me. Pođite sa mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Idite i učinite sve narode mojim učenicima. Gospodin nije rekao, dođite i učinit ću vas diplomiranim teolozima. Ako to nađete, dobijate zlatnik od mene. Haleluja. On nije rekao, dođite i učinit ću vas diplomiranim teolozima, magistrima ili doktorima teologije. Haleluja. Znate, mi smo imali ljude u našoj biblijskoj školi koji su završili sa peticom. Najbolji su bili studenti. A bore se protiv Boga danas. Zašto? Zato što Bog ti je dao razum i ti možeš završiti biblijsku školu na osnovi razuma sa izvrsnim rezultatom. Ali to ne znači da si ti duhovna osoba. To ne znači da ti uopće razlučuješ zapravo neke stvari. Posebno kad kreneš na više škole, znate, jedan mi je prijatelj ovako rekao, Boga je fantastično spasio od droga. Zajedno smo bili u Dubrovniku zapravo, on je došao, zajedno smo živjeli nekoliko mjeseci, iz Amerike, iz Alabame je došao i ovo je situacija bila. On je bio na drogama, on je bio u groznom stanju. Toliko je na drogama bio da mu je mozak bio oštećen od toga. I nije reagirao normalno, čak godinama nakon toga. Ali, Boga je dotekao, izbavio iz droga, u jednom danu zapravo doveo k sebi i kaže, on je otišao na teologiju. Ne na bilo koju.
nego na našu teologiju, pentekosnu teologiju. I da vam kažem, kaže, prve dvije godine je bilo fenomenalno. Kaže, druge dvije godine, ja nisam znao šta mi radimo tamo. Ja sam sve više i više i više gubio vjeru. Umjesto da rastem u vjeri, ja sam gubio vjeru nakon toga. I jedva je čekao da zapravo dobije diplomu i da ode od tamo. Ali zašto? Kaže, da ne izgubim svu vjeru koju sam imao. Halleluja. Jel teologija kriva stvar? Nije teologija kriva stvar. Teologija je jako, jako važna. Međutim, postoji ljudska teologija i Božja teologija. I nažalost, na mnogim teološkim sveučilištima uče ljudsku teologiju. I Isus im kaže zapravo, dođite i učinit ću vas ribarima ljudi, ne teolozima. Znate, niti sveti Petar, niti sveti Pavao, niti sveti Ivan, niti sveti Jakov, niti zapravo sveti Stjepan, nitko od njih nije držao katedre za stari ili novi zavjet. Nitko od njih nije naučavao zapravo, ne znam nija, koji predmet zapravo, ne znam, sa fakulteta. Ali su oni bili živi poznavatelji i sljedbenici Isusa Krista. Obični ljudi, neki od njih zapravo ribari, obični ribari. Kažu za Petra i Ivana, kaže, kad su ih stavili pred veliko vijeće u Djelima, ja mislim 4, kaže, vidješe da su priprosti ljudi. Ta riječ priprosti znači također neobrazovan. Zamislite, sveti Petar i sveti Ivan. I to pravi zapravo razliku između farizeja i saduceja koji su profesionalni vjernici i profesionalni službenici i stvarni sljedbenika Isusa. Oni nisu imali pod navodnicima veliku glavu i diplomu zapravo zbog koje će dobijati plaću. Što je razlog zašto mnogi studenti odlaze na teologiju. Znate, ja se sjećam jednog svjedočanstva. Ja mislim da ću dobro to ispričati, osoba će me ispraviti ako sam u krivu poslije. Znate, panker, tata i mama zapravo žele da on ide na fakultet. Na koji će fakultet? Nije siguran, ali htio bi neki lakši da se ne naprježe previše. Koji će? Idem studirati teologiju. Jel vjeruješ u Boga? Ne vjerujem u Boga. Ali idem poslušati, da vidim. E, znate, dođe tamo. I onda zapravo profesor govori o tome kako su ljudi zapravo izmislili teologiju. Ne znam da li je riječ izmislili, možda sam tu premalo preuveličao, ali zapravo kako su ljudi stvorili zapravo pobožnost i te stvari, nešto u tom smislu. Pa znaš što, mogao bi ja to studirati. I upiše teologiju. Puno ljudi upiše teologiju zbog toga što pretpostavljaju da će im biti lakše ići na teologiju nego na ekonomiju, nego na pravo, nego na, ne znam, novinarstvo ili nešto drugo. Lakše je. I onda zapravo imaju diplomu. I onda na televiziji imaju emisiju, znate, ili na radiju imaju emisiju. Danas je sa nama cijenjeni teolog. Diplomirani teolog. Koliko profesora teologije ili studenta teologije i teologa uopće ne vjeruju u Boga. I znate što? Bivši predsjednik Josipović je časniji čovjek od njih, jer on kaže, ja ne znam da li Bog postoji, ja sam agnostik. Neki zapravo ateisti su časniji ljudi od njih, jer oni kažu, ja ne vjerujem u Boga. Razumijete? Ali ovi ljudi ne žele to javno zapravo reći. I tu jeste problem. Kažem, sveti Petar, sveti Ivan i ostali zapravo jednostavno nisu imali velike glave, već veliko srce. Za koga srce? Za Boga i za ljude. I da vam kažem, nisu tražili vlastitu slavu, niti vlastiti dobitak, već slavu Božju i dobitak kraljevstva Božjeg. Nažalost, mi imamo situaciju da danas puno, ne možemo govoriti o procentima, ali znate, ako je 10%, a ako je 50%, to je jako puno. 10 ili 50%, nije važno.
Znate, ja razgovaram sa jednim, zapravo ne ja, nego pastor, i mi razgovaramo sa jednom osobom koja vodi jedan fakultet. I on nama kaže, znate što mi moramo sjediti na dvije stolice, mi ne možemo sjediti na jednoj stolici. To podržavam, mi moramo sjediti na stolici Božjoj i mi moramo sjediti na stolici svijeta u isto vrijeme. Well, ako si sluga Božji, hoćeš sjediti u isto vrijeme i služiti zapravo dva kraljevstva. Dva suprotno suprotstavljena zapravo. Razumijete? On nam kaže otvoreno, čujte, ja vam moram otvoreno to priznati. I ono što je situacija jeste da mnogi profesori ili studenti teologije danas su samo sluge sebi. Zašto? Zbog toga što su se najeli kvasa farizejskog i saducejskog. Oni služe sebi, a ne Bogu. Oni sjede na dvije stolice. Malo na Božjoj, malo na svjetovnoj. Malo na Božjoj, malo na... Kako mi više pade? Kako mi više paše u pojedinom momentu? Oni su prigodničari. Razumijete? Kako više paše u tom momentu? Znate, ako ovdje ima veću plaću, nema problema, doviđenja. Ako ovdje ima više slave ili pozicije, doviđenja. Nije važno li to Bog ili nije Bog. I nije čudo da takvi ljudi rađaju puno nadutih, napuhanih glava. Umišljeni zapravo ljudi. Ja se sjećam svjedočanstava zapravo neke braće koje su također bile na teološkim fakultetima. I jedan brat mi kaže, znaš što, oni su nama doveli čovjeka da nam propovijeda evoluciju, zapravo i da je svijet nastao evolucijom. Na teološkom fakultetu. I on također je posvjedočio slično svjedočanstvo kao ovaj brat iz Amerike za fakultet ovdje u Hrvatskoj. I znate, iz toga se rode ljudi sa teološkim diplomama koji gledaju zapravo određenu poziciju, a u njima nema ni poniznosti, ni pokajanja, ni podložnosti. Ni poniznosti, ni pokajanja, ni podložnosti. Ja se sjećam jedne osobe kad je dobila teološku diplomu, onda vam je ona zapravo izjavila ovo. Ja si nisam mogao vjerovati kad sam to čuo. Sad sam se konačno ostvarila. Ostvarila sam se u životu. Da vam kažem, ti se ne ostvariš kad dobiješ teološku diplomu, ti se tek pripraviš za život. To nije ostvarenje. To je stepenica prema onomu zapravo što Bog želi za tebe. Ako je cilj diploma, ti si na krivome mjestu. Ti si na krivome mjestu ako je tvoj cilj diploma. Bolja plaća, bolji status u društvu, akademski naziv ili nešto tome slično. Ti si na krivom mjestu. Bog te nije tamo poslao, tamo te odvela tvoja prigodničarstvo, tvoje prigodničarstvo. I kažem, nije čudo da neki fakulteti rađaju puno nadutih, napuhanih, umišljenih glava koje nemaju poniznosti, pokajanja u sebi zapravo i jednostavno žive neki svoj život. I da vam kažem, takvi ljudi se moraju suprotstaviti Bogu i onomu što Bog radi. Jer kad Bog radi nešto i kroz neke ljude, njima je to zapravo trn u tijelu. Koji je opominjenje da oni zapravo zauzimaju Božje mjesto, a to mjesto im ne pripada. Bog im nije dao to mjesto. Kako zauzimaju mjesto? Zato što se zovu teolozi. Zato što se zovu zapravo pastori. Zato što se zovu nekako drugačije, a zapravo im Bog nije dao to mjesto. Haleluja. Znači, važno je zapravo razumjeti ove stvari. Ti ljudi najčešće stoje protiv probuđenja i onoga što Bog radi. Vidjeli smo u gospodinovom životu koga je najčešće konfrontirao. Ti ljudi, farizeji i saduceji. Oni u sebi imaju taj duh koji stoji protiv probuđenja, koji stoji protiv istine. I taj duh farizeja i saduceja jeste jedan neiskreni, licemjerni, dvolični duh. Koji se naučio ljudskoj prijevarnoj igri. I neće ti reći istinu.
nego će igrati zapravo različite igre. I da vam kažem, nažalost, puno ljudi je uskraćeno od onoga što Bog želi uraditi u njom životu, jer su pod utjecajem tih ljudi. I ne mogu rasti, ne mogu napredovati, jer su pod utjecajem tih ljudi. Što gospodin kaže? Vi hodate okolo dok ne nađete nekoga slično sebi i učinite ga onda gorim od sebe. A na drugom mjestu kaže, vi sami ne ulazite unutra, a drugima ne date da uđu. To je situacija zapravo koju čini taj farizejski i saducejski duh. I mi moramo stati protiv toga. Haleluja. On nije prisutan samo među novorođenima, on je prisutan i u drugim religioznim oblicima, denominacijama. I moramo moliti da se to slomi. Jer taj duh, kao što smo vidjeli, ima moć da prestraši ljude zapravo i da ih drži daleko od toga da slijede zapravo ono što Bog ima za njihove živote. Ja znam da je ovo bila zapravo jedna poruka za malo zrelije, za malo snažnije ljude. Ja znam da vam treba vremena da sjednete, da malo razmislite o tome, ali svakako zapravo razmislite, jer nitko od nas ne želi biti prevaren. Nitko od nas ne želi biti prevaren. Ako ne želimo biti prevaren, onda pristupimo tome ozbiljno. Razmislite, prosudite na temelju riječi Božje. Haleluja. A ja mislim da sve što sam vam rekao jeste utemeljeno na riječi Božje. Haleluja. I kad dođete drugi put, dobit ćete drugu porciju. Kad ja budem tu. Haleluja. Idemo se pomoliti zajedno. Haleluja, Oče, ja ti zahvaljujem za tvoju riječ, gospodine, koja nije protiv nas, niti protiv bilo koga. Ali tvoja riječ stvara red, tvoja riječ stvara razumijevanje, da možemo hoditi putem koji otvara vrata tvome djelovanju. Oče, i mi sada, kao tvoja djeca, stojimo protiv tog duha farizejstva i saducejstva. Mi stojimo protiv tog kvasa, gospodine, koji ukvasa i uništi zapravo sve ono što jeste dobro. Mi znamo da u Bibliji, gospodine, kvasac predstavlja grijeh i mi te molimo, gospodine, da taj grijeh bude uklonjen od nas. Oče, u Isusovo ime, svi koji vjeruju, neka dignu ruku i neka kažu zajedno sa mnom, nebeski Oče, molim te ukloni iz moga života svaki farizejski i saducejski kvasac. Otvori moje oči, otvori moje uši, da mogu vidjeti i čuti, da mogu prepoznati djelovanje tih duhova i zaustaviti njihov napredak ili djelovanje u mome životu. Oče, u Isusovo ime, hvala ti što me voliš i hvala ti što me čuvaš. Amen. Haleluja. Budite blagoslovljeni. Haleluja. Vidimo se. Ja sutra putujem u Ameriku na 10 dana. Molite za mene kad se sjetite za ono što jeste volja Božja da se dogodi.